Prilikom izviđanja pozicija vojske Jugoslavije u rejonu Uroševca, oborena je američka bespilotna letelica MQ-1 Predator, evidencijski broj 953019. Ova letelica je oborena raketnim PVO sistemom kratkog dometa Strela 1, sovjetskog porekla, koji se u tim ratnim godinama nalazio u naoružanju vojske Jugoslavije. Ceo događaj desio se 13. maja 1999. godine u rejonu grada Uroševca. Bespilotna letelica MQ-1 Predator, evidencijski broj 953019 iz sastava 57. izviđačkog odjeljenja 15. eskadrile vojske Sjedinjenih država, imala je zadatak da detektuje pozicije vojske Jugoslavije na kojima su se nalazile oklopno mehanizovane jedinice PVO i komanda mesta. Međutim, umjesto da bespilotna letelica otkrije pozicije vojske Jugoslavije, snalažljivi branioci su otkrili nju. Po agresorskom vazdušnom cilju je dejstvovao raketni PVO sistem kratkog dometa Strela 1 sa kojim je upravljao operator Davor Veljković. Raketa je eksplodirala neposredno pored cilja i zasula letelicu velikim brojem gelera. Ovo je bilo dovoljno da ista izgubi kontrolu i krene naglo da gubi svoju visinu.